Također što se tiče samog Super Kupa, nakon Super Kup finalna utakmica će se odigrati krajem godine u decembru, dakle poslije po završetku jesenjeg dijela. Vidjet ćemo još uvijek za ovu godinu da li će to ići van granica naših, kao što se pisalo u prethodnim sedmicama, dakle tačno je da pregovaramo sa određenim zemljama, da finalnu utakmicu igramo tamo na način gdje bi naši klubovi, dakle i sam savez, da bi imali troškove, da bi bili pokriveni čarter letovi i bilo određene nagrade, ali evo vidjet ćemo, u svakom slučaju postoji za to interesovanje, ako ne uspijemo ovoj godini da to preselimo van granica, sigurno da ne je razlog da već neka naredna finalna utakmica ne bude tamo, ali očekuje se naredni mjesec, dva dana definisanje i ovih utakmica u decembru, da li ona bude u BiH ili van granica.